Kako stvari stoje, uskoro bi se na listu svemirskih putnika mogli upisati jedan Hrvat i jedan Bosanac. Članovi svemirske ekspedicije Synergy Moon, Miroslav Ambruš-Kiš i Nebojša Stanojević, sa svojim timom rade na nekoliko projekata istodobno. Mjesec, turistički letovi zemljenom orbitom i rakete za istraživanje svemira namijenjene studentima samo su neke od njihovih trenutačnih zanimacija. Detalje je istražio naš Davor Garić. Ima li dječaka koji nije poželio poletjeti i krstariti mističnim prostranstvima svemira, zaigrati se među zvijezdama i onu najljepšu sa neba skinuti za svoju dragu? To bi uskoro trebala postati prilično opipljiva realnost za tuzlaka Nebojšu Stanojevića i hrvatskog novinara i znanstvenika Miroslava Ambruša-Kiša. Nebojša i ja trebamo biti pokusni piloti u kapsuli za dvojicu i ako sve prođe kako treba, mi bismo letjeli 12 sati, od otprilike 10 krugova bismo napravili u orbiti, ispustili se. Let će trajati 12 sati, a razgledavanje svemira i zemlje iz kuta na koji baš nisu navikli odvijat će se brzinom od 25 do 30 tisuća km na sat. Dio je to misije međunarodnog tima Synergy Moon, čiji će vođa, inače filmski producent i avanturist Nebojša Stanojević, tada postati prvi čovjek iz Bosne i Hercegovine koji je zaplovio svemirom. Strašno me interesuje djeca u čitavom svijetu, da ih inspirišeš, da žive neki pravi život. Meni je stvarno, meni je to za djecu to. Sve ovo što radim za neku djecu u čitavom svijetu. Svoj dječački san o letu u svemir tako će ispuniti i prvi hrvatski astronaut Miroslav Ambruš-Kiš. Njih će dvojica dijeliti kabinu na putovanju koja je prethodnica budućih turističkih letova. Raketni tim njihove Synergy Moon ekipe razvio je program za slanje turista u orbitu, a raketa Neptune 1000 moći će uz pilota ugostiti i 5 putnika. Ako sam dobro razumio, ta prva cifra je 800.000, ali mislim da će to biti za ograničeni broj sponzora. Preciznije $800.000, a za to dobijete 12 sati vožnje u orbiti, to jest 10 krugova oko zemlje. Na ove letove već čekaju Angelina Jolie, Brad Pitt i Madonna. Synergy Moon paralelno radi na još nekoliko projekata. Miroslav i Nebojša sudjeluju i na natjecanju u kojem Google, onome tko prvi do 31. prosinca 2012. pošalje svemirski brod i meko ga spusti na mjesec, te jednim istraživačkim vozilom na njegovoj površini prevali barem 500 metara i o tome pošalje HD video sliku, daje osnovnu nagradu od $20 milijuna. To naravno nije sve. Najbitnije i najljepše za mene je ono o čemu najmanje govorimo, a to je da ćemo sudjelovati u projektu koji će studentima dati mogućnost svakome, tisućama, milijunima studenata da pošalju svoj privatni mali satelit i da počnu misliti o mjesecu i o svemiru, i o svemirskom putovanju i o znanosti. E pa, dragi naši studenti, primite se knjige i zagrijte stolicu. Ubrzo ćete za domaću zadaću morati poslati satelit u svemir, a vrlo brzo nakon toga i sami zakoračiti među zvijezde. No, prije toga o svojim će nam iskustvima pričati prvi hrvatski i prvi bosanski astronauti. Zbog ovog čega radim, upoznao sam puno i astronauta i svega ostale koji su bili u orbiti, koji su bili čak izvan svemirskog broda, onaj walk izvan njega. Svi se promijenili toliko divno i postaneš drugi čovjek kad pogledaš planetu odozgo, a ko meni stvarno da lebdiš. Sve što možemo na kraju reći je, dečki, sretno i pošaljite nam razglednicu.